Saradnja između Crvenog krsta Švajcarske opštinske organizacije Crvenog krsta Šamac, udruženja penzionera ove lokalne zajednice i opštine Šamac, koja traje 7 godina, rezultirala je još jednim realizovanim projektom. Reč je o teretani za penzionere na otvorenom koja se nalazi na gradskom stadionu, a otvaranje teretane je upriličeno u okviru Međunarodnog dana starijih lica kao nastavak zajedničkog projekta Zdravo starenje. Prema rečima penzionera koji su prisustvovali otvaranju teretane, zadovoljni su onim što je urađeno i kako ističu, dosta će doprineti kvalitetnijem životu ove populacije stanovništva. Penzioner sam već 10 godina, normalno u invalidskoj penziji, ali sam zadovoljna da se ovako nešto otvorilo u našem gradu, što će nam dosta valjati za zdravlje, održavanje zdravstvene kondicije i sve. Svako svoje slobodno vrijeme naći ću neke svoje drugarice, prijateljice, da dođemo, da utočimo svoje slobodno vrijeme ovdje, kad je lijepo, normalno, kad uslovi budu vremenski dozvoljavali i to je to. Ja mislim da je ovo jedna korisna inicijativa što je ovo uraditi. U svakom slučaju, ko se fizički ne bavi nekim fizičkim aktivnostima, ovo dobro dođe. Penzioneri sa sela imaju neke druge aktivnosti koje će to nadomjestiti, ali u svakom slučaju ovo je dobro. I pozdravljam ovakve inicijative, to je isto jedan vid brige za ovu našu staračku populaciju, to jest penzionersku, i mislim da je pozitivna stvar. Srećan sam čovjek i srećan sam predsjednik udruženja što danas za Međunarodni dan starijih lica, koji je juče obilježen, mogu da prisustvujem i učestvujem u otvaranju jedne sportske dvorane za starija lica, teretane za starija lica, koja je jedinstvena među dvije u Bosni i Hercegovini ovakve vrste. Ona će poslužiti i starijima, i mlađima, i fudbalerima, i pionirima. Međutim, ono što je najbitnije, ovaj Međunarodni dan starijih lica, on je upriličen da se na izvestan način upozori javnost na potrebe pomoći starijim licima. Starija lica žive ovako kako žive, ali nedovoljno zadovoljni svojim statusom i svojim uopšte načinom življenja. Najkraće rečeno, oni žele da budu društveno priznati, oni žele da imaju bolju zdravstvenu zaštitu, oni žele da imaju bolju socijalnu zaštitu, oni žele da budu članovi društva, oni žele da učestvuju u životnim procesima na ovom području. Prema tome, drago mi je što je ovako i prisustvo ovome skupu, jer je ovo najbolji način i da čestitamo Međunarodni dan starijih lica, ali isto tako da pozovemo i stari i mlađe, bez obzira što je teretana namijenjena više starijim licima, ali ima mjesta na ovom prostoru za sve mlađe, za sve one koji su bolesni, za sve one kojima treba aktiviranje. Izađimo iz svojih prostorija, izađimo iz četiri zida. Dođite ovdje u ovu sportsku teretanu na gradskom stadionu, biste izuzetno dobro primljeni i dobro se osjećate. Za teretanu za penzionere, koja se sastoji od ukupno 24 sprave, od kojih je 11 za penzionere, a 13 za mlađu populaciju, izdvojeno je 40.000 maraka. Finansijska sredstva obezbedili su Crveni krst Švajcarske i opština Šamac. Pa evo, Međunarodni dan starih lica, prilika da prezentujemo sve šta smo to tokom proteklih godina u saradnji sa Švajcarskim Crvenim krstom, Crvenim krstom opštinske organizacije Šamac ovdje i udruženjem penzionera zajedno realizovali projekat. Zdravo starenje, 7 godina, opština Šamac ukupno 261.000 konvertibilnih maraka je kroz taj projekat dala i to pokazuje jednu saradnju koju imamo sa Švajcarskim Crvenim krstom. Kao rezultat toga, evo, nastavak te saradnje je ova teretana na otvorenog za stara lica na području opštine Šamac, u kojoj
je uloženo negdje oko 40.000 konvertibilnih maraka od strane Švajcarskog Crvenog krsta. Raduje me jedna saradnja koja se ovdje niti počinje, niti završava. Kažem, počela je prije 7 godina zajedničkom saradnjom udruženja penzionera opštine Šamac i Švajcarskog Crvenog krsta i evo nastavljamo je i danas ovom teretanom na otvorenom. I ono što želim posebno naglasiti, opština Šamac ima izuzetno dobru saradnju sa Švajcarskim Crvenim krstom. Kao rezultat toga, mi smo protekle godine kroz projekat Zdravo starenja, to je obilazak starih osoba na području opštine Šamac, obuhvata negdje 381 lice. Mi smo pored finansijske podrške tome uključili i 15 penzionera po njihovom zahtjevu u kojim opština participira u njihovo učešće u tom projektu. I ono što je posebno bitno, Švajcarski Crveni krst je kroz ovaj projekat realizovao i nabavku 2 nova vozila, 3 električna bicikla, a sve u cilju da ovaj projekat Zdravo starenje koji smo evo 7 godina realizovali bude uspješan na području opštine Šamac. Opština Šamac je 24. godine u potpunosti preuzela finansiranje tog projekta, a ono što je posebno bitno danas naglasiti jeste činjenica da smo, zahvaljujući tome što smo prva opština u Republici Srpskoj i treća u Bosni i Hercegovini, donijeli strategiju za stare osobe na području jedne opštine, uspjeli da realizujemo i ovaj projekat. Ja se nadam da će ova teretana na otvorenom narednih dana i narednih godina ovdje biti mjesto okupljanja penzionera na području opštine Šamac i biti mjesto gdje će se oni dakle, zajednički družiti i provoditi određene zajedničke trenutke. Posebno želim naglasiti da je u 2 navrata u protekle 2 godine od strane Švajcarskog Crvenog krsta i opštine Šamac za uređenje infrastrukturno prostorija udruženja penzionera uloženo oko 40.000 konvertibilnih maraka. Udruženje penzionera Šamac broji 2444 člana.